Poštovani gledaoci, dobrodošli u prvoaprilske vesti radiotelevizije Stara Pazova. U ponoć je počela izborna tišina uoči predsjedničkih, parlamentarnih i lokalnih izbora 3. aprila i trajaće do zatvaranja biračkih mesta u nedelju u 20 sati. Tokom izborne tišine zabranjena je izborna propaganda, održavanje predizbornih skupova na javnim mestima i objavljivanje procene izbornih rezultata. Ukupan broj upisanih birača za predstojeće izbore u opštini Stara Pazova je 55.200, a oni će glasati na 53 biračka mesta, koja će u nedelju biti otvorena od 7 do 20 časova. 8 rudara je poginulo kada je rano jutros došlo do nesreće u rudniku Soko kod Soko Banje. Saša Spasić, direktor javnog preduzeća Resavica, rekao je da se rudarska nesreća u jami rudnika Soko dogodila nešto posle 4 sata ujutru u delu ležišta rudnika Istočnog polja u 3. smeni prilikom redovnih radova na eksploataciji uglja. Prema još nezvaničnim informacijama, došlo je do zarušavanja uglja u otkopnoj komori i naglog prodora metana u radni prostor. Izražavam saučešće porodicama nastradalih rudara, tu smo za njih u bilo kom momentu, rekao je Spasić. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović obišla je rudnik u kojem se nesreća dogodila i izrazila saučešće porodicama stradalih rudara. Telegram saučešća uputio je i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Danas od 15 sati litar evrodizela i benzin BMB 95 premium pojeftinili su za oko 1 dinar. To znači da će vozači litar evrodizela plaćati 197, a BMB 95 će koštati 175 dinara, kažu u Ministarstvu trgovine. Do danas je evrodizel bio 198, a benzin 176,05 dinara. Benzinske pumpe su, kako je predviđeno uredbom, dužne da maloprodajne cene goriva evrodizel i evropremium BMB 95, koje ne smeju da budu više od najviših maloprodajnih cena utvrđenih od strane Ministarstva trgovine, primene odmah po objavljivanju na zvaničnoj internet stranici Ministarstva trgovine. U svim prodavnicama u Srbiji od danas će meso i proizvodi u kojima je više od 50% mesa domaćeg porekla biti obeleženi posebnom grafičkom oznakom poreklom iz Srbije. Kako je istaknuto, na ovu meru Ministarstvo poljoprivrede se odlučilo da bi dodatno podstaklo domaću proizvodnju mesa u skladu sa predlogom poljoprivrednika. U toku prethodnog dana i noći na području Stare Pazove napadalo je 4 litre kiše po kvadratu, u Golubincima 3,5, a u Surduku 5 litara. To je jako malo s obzirom na to da je zima bila izuzetno suva, a isušivanju setvenog sloja prethodnih dana doprinele su još i visoke temperature i vetrovi. Za prolećnu setvu koja kasni, prema proceni agronoma, trebalo bi da padne najmanje 15 litara kiše, jer za sada u zemljištu nema inicijalne vlage. Ista je potrebna i za već posejanu šećernu repu i lucerku, kaže Vladimir Mužević, agronom iz Delta Agrara. O zimnim strninama predstoji drugi deo prihrane azotnim đubrivom, koje se opet ne može rastvoriti bez vlage, a za prolećni razvoj ovim usevima neophodni su hraniva i voda. Druga polovina marta je donela natprosečno toplo vreme za ovo doba godine i pčele su počele uveliko da izleću iz košnica. To raduje pčelare jer znaju da je ovaj period jako bitan za njihov razvoj, posebno unošenje polena, a kratkotrajni talas zahlađenja ne bi trebalo da im naškodi, već će samo usporiti njihov razvoj, kaže Dušan Vasiljević, pčelar iz Vojke. Zimska uginuća društava su od 10 do 40%, što je rezultat nepovoljnih uslova krajem leta u vreme uzimljavanja pčela, jer je to bio sušni period, a sa druge strane i zbog pesticida na suncokretovoj i livatskoj paši, objasnio je predsjednik Udruženja pazovačkih pčelara Milorad Hadžić. Velika većina pčelara nije još ništa radila na proširenju u pčelinjaku, jer čeka da prođe trenutni kišovit period. Većina pazovačkih pčelara seli svoje košnice, ali uvek postoji bojazan od prskanja voća u cvetu. Iz svih udruženja i SPOS-a apeluju na sve da budu obazrivi i da u slučaju potrebe tretmane hemijskim sredstvima urade u večernjim satima kada se pčele vrate u svoje košnice.
Povodom predstojeće premijere predstave Noć u kući gospodina Kolaka, koja će biti sutra u Beogradu u Akademiji 28, danas je u Staroj Pazovi održana generalna proba i konferencija za medije. Predstava je rađena po namenski pisanom tekstu Vladimira Đurđevića u režiji Irfana Mensura, koji se pojavljuje u jednoj od tri uloge uz Slobodana Ninkovića i Vladimira Kerkeza. Ovo je njihova treća saradnja i veruju u uspeh predstave. Smatraju da će i publika biti radosna jer kažu da je u glavnoj ulozi jedna žena koja se na sceni ne vidi, a sve se vrti oko nje, pošto tri muškarca stalno pričaju o njoj. Predstava je rađena u produkciji Jugoarta iz Beograda i koprodukciji sa Kulturnim centrom iz Indije i Centrom za kulturu Stara Pazova uz podršku ove dve opštine. I ovo je rezultat dogovora da se zajedno stvaraju i razmenjuju programi. Nakon beogradske premijere predstava će biti igrana i u ostalim gradovima, prvenstveno u Inđiji i Staroj Pazovi. Mensur potpisuje i scenografiju kao i tekst vodeće numere koju izvodi Marta Keller, za koju je aranžman i muziku radio Zio Valentino, a jedan deo songova je ustupila Leontina i hor Čarolija. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca odigraće utakmicu pretposlednjeg 29. kola Košarkaške lige Srbije na svom parketu protiv ekipe Vojvodine. Alasi se nakon 28 utakmica nalaze na 9. mestu tabele sa jednako pobjeda i poraza, dok je njihov sutrašnji rival 6 mesta ispred sa 17 pobjeda i 11 poraza. Košarkaši Dunava u ovaj meč ulaze posle 4 uzastopne pobjede i nadaju se da će uz podršku sa tribina uspeti da zabeleže još jedan trijumf, te pozivaju sve navijače i prijatelje kluba da dođu sutra 2. aprila od 19 časova u Halu Park i budu još jednom njihov 6. igrač. Nakon uzbudljivog meča u Novoj Pazovi, kada su rukometašice Mladosti odigrale nerešeno sa ekipom Vojvodine, Novopazovčanke će u okviru 19. kola Arkus lige odmeriti snage u Kragujevcu sa ekipom Radničkog. U prvom susretu ovih rivala Radnički je na gostovanju trijumfovao rezultatom 30:23. Mladost se trenutno nalazi na 7. mestu tabele, dok je njihov sutrašnji rival mesto ispred sa pobedom više. Meč Mladost Radnički igra se sutra 2. aprila od 19 časova u Hali Jezero u Kragujevcu. U 20. kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Jedinstva i Stare Pazove dočekaće u sredu ekipu Kikinde. Omladinac će gostovati u Bačkoj Palanci ekipi Stari Grad, dok će Feniks odmeriti snage na gostovanju sa ekipom Vršca. Radnički iz Nove Pazove će prvog dana vikenda u okviru 20. kola Vojvođanske lige Grupa Jug na svom terenu dočekati fudbalere Donjeg Srema iz Pećinaca. Dunav će u nedelju gostovati Slobodi, a po Dunavac Hajduku u Divošu. U 20. kolu Sremske lige u komšijskom derbiju snage će odmeriti u Golubincima Sremac iz Vojke i fudbaleri Jadrana. U subotu će biti umereno do potpuno oblačno, mestimično s kišom i kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom. Krajem dana na planinama će kiša preći u sneg. Vetar slabi umeren severozapadni, na jugu umeren i jak južni koji će te krajem dana biti u slabljenju i skretanju na zapadni. Najniža jutarnja temperatura od 5 do 10 stepeni, a maksimalna dnevna od 11 na severu do 19 stepeni na istoku. Poštovani gledaoci, bile su to vesti. Prijatno veče.